Pratite vesti radio i televizije Stara Pazova. Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa Srbima sa Kosova i Metohije. Sastanku je, pored ostalih, prisustvovao i direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković. Pre toga je takođe u Palati Srbija održana sednica Saveta za nacionalnu bezbednost kojom je predsedavao predsednik Srbije. Na sednici je bilo reči o odbijanju Albina Kurtija da se izbori održe na Kosovu i Metohiji, pretnjama, sankcijama Srbiji i odnosi prema NIS-u i nabavci nafte za srpsko tržište. Takođe su analizirali sva dešavanja, posebno imajući u vidu krizu sa snabdevanjem osnovnim životnim namirnicama u Evropi. Prelazimo na vesti iz privrede, tačnije poljoprivrede, i bavimo se voćarstvom. Zimska rezidba voćaka obavlja se tokom mirovanja vegetacije. Orezivanje jabučastog voća može da počne od decembra, pa traje do početka listanja, dok se početak rezidbe koštičavog voća pomera prema početku proleća. Razlog je velika osetljivost na izmrzavanje koja se povećava ukoliko se ranije primenjuje ova agrotehnička mera. Ove nedelje se u 30 evropskih zemalja održava jedna od najvećih akcija kontrole vozača. Ona će trajati do 27. marta. U četvrtak će se 24 sata neprekidno meriti brzina kretanja na svim najvažnijim putnim pravcima. Pored ručnih radara koristit ćemo i presretače, video nadzor, a kontrolisaće se i prisustvo alkohola u krvi, kaže za RTS Vladimir Vida iz Uprave saobraćajne policije. U nastavku servisna informacija. Kako je najavljeno u EPS-u za sredu 23. mart, planirana su isključenja struje u Staroj Pazovi. Od 8.30 do 11. bez struje će biti ulica Janka Kralja, zatim ulica Jovana Popovića, sve od Janka Kralja pa do kraja ulice. Od 10 do 13 časova bez struje ostaju Novosadska ulica od brojeva 27 i 38 do kraja, zatim Lovačka, Baštomanska od brojeva 24 i 15 do kraja ulice. I od 11.30 do 13.30 ulica Masarikova, deo od Novosadske do Šafarikove, takođe ulica Šafarikova od Masarikove pa do kraja ulice. Na redu je sportski blok. Mladi srpski strelci Aleksandra Havran i Marko Ivanović osvojili su bronzu u takmičenju mešovitih parova puškom na Evropskom juniorskom prvenstvu u Hameru u Norveškoj. Havranova, koja je članica streljačke družine Jedinstvo iz Stare Pazove, i Ivanović, strelac kragujevačkog Čikamate, su u finale ušli sa trećeg mesta u kvalifikacijama. Ovo je treća medalja za Srbiju na 51. prvenstvu Evrope vazdušnim oružjem u Hameru, jer je u nedelju Ivanović izborio srebro, a Petar Erde i bronzu u pojedinačnom nadmetanju juniora puškom. Evropskom prvenstvu u Norveškoj prisustvuje i Saša Iker, trener streljačke družine Jedinstvo i član stručnog štaba Streljačkog saveza Srbije. Evropsko juniorsko prvenstvo završava se u utorak timskim takmičenjima. Srbija će imati ekipe u tri discipline: puška za juniorke i juniore i pištolj za juniorke. Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove nisu uspele da pobede ekipu Crvene zvezde u revanš utakmici polufinala play-offa Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije. Rezultatom od 3-0, odnosno 2-0 u seriji, ekipa iz Beograda stigla je do finala. Za titulu će se boriti sa pobednikom drugog polufinala u kome se sastaju UB i Železničar. Na nedavno završenom prvenstvu Srbije u Smederevu, mladi karatisti Mladosti iz Nove Pazove osvojili su čak 9 medalja u različitim kategorijama. Drugo mesto u kategoriji Nada osvojila je Marija Laušević, kao i Nađa Lakićević i Lena Miladinović među pionirkama. Treće mesto među pionirkama osvojila je Sofija Četnik, dok je Miljana Belegišanin treća u kategoriji Nade. Kod dečaka Viktor Kukić je treći u kategoriji Nade, a Nikola Tasić u kategoriji Pioniri. Pionirke ekipno u sastavu Četnik, Vukićević, Miladinović, Sekulić osvojili su treće mesto.
Do kraja nedelje sunčano, a tako će biti i u Staroj Pazovi i okolini sutra. Jutro oko 1 stepen, a najviše dnevna čak do 17 stepeni, prognoziraju meteorolozi. I to je informacija kojom mi završavamo današnje izdanje vesti. Vama se zahvaljujemo na pažnji.